Thank you.
bi igrač ove utakmice. Već 9 poena. Thank you.
Atković, to je prirodna izmena krivične greške, ima Marković. Come on, let's go.
Mm-hmm. But...
dakle, gosti, Kurić, Milalić na pozicijama centara, Božović, Šucov i Milalić, kako je počelo, ali su Thank you.
perspectiva que o futebol é. Thank you.
tiče
si kupi ono. Odlično, na grko. Samo otvaraju sezonu Pirotu, ništa drugo nismo ni očekivali od Pirota i Proletera, dve ekipe koje su posljednje nekoliko godina. Thank you.
Thank you.
Hey!